الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، mi smo došli do ajeta 187. odnosno već smo par predavanja vezani za ovaj ajet i završit ćemo inšallah tala danas. I došli smo do pitanja etikafa. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. I nemojte imati s njima intimni kontakt dok ste u itikafu u džamijama. Složni su učenjaci da itikaf ne može biti nego u džamiji. Zbog ovog ajeta. Wa antum akifuna fil masajid. A vi ste u itikafu u džamijama. Što znači da itikaf neće biti mimo džamije, niti može neko boraviti u svojoj kući u itikafu, niti u džamiji u svojoj kući, ako ima džamiju u svojoj kući, slično tome. Nego mora biti, znači, u mesdžidu koji je, jeli, ovaj poznat među ljudima kao mesdžid, nije nikakvog privatnog karaktera u smislu da nešto odvojeno, zatvoreno i slično tome, nego je džamija koja je otvorena za ljude i ulazi u taj smisao. Međutim, razilaze se pored toga učenjaci kakve su to džamije u kojima je dozvoljeno boraviti u itikafu. Pa neki učenjaci kažu to su džamije koje su napravili poslanici. Znači, može se biti u itikafu u džamijama ako je tu džamiju napravio poslanik. Poput Mesdžidul Harama, poput poslanikova sam džamije i poput Mesdžidul Aksa. I itikaf je dozvoljen samo u te tri džamije. Nije dozvoljen, znači, u drugim džamijama. To je stav Huzejfe ibn Jemana, Sejde ibn Musejiba. A u vezi s mjestom, znači, boravka, imaju neki kasni učenjaci koji su to odabrali. Uglavnom, to je stav apsolutne manjine islamskih učenjaka. Dok drugi kažu dozvoljeno je boraviti u džamiji ako u toj džamiji se obavlja džuma namaz. Znači, svakako 5 redovnih namaza ima, ima i džuma namaz. Da je dozvoljeno u toj džamiji boraviti u itikafu, dok neki učenjaci kažu dozvoljeno je u svim džamijama, sve što je nazvano džamijom, mesdžidom, dozvoljeno je tu, znači, boraviti u itikafu. Pa je tu razilaženje, znači, među učenjacima, stav da je to dozvoljeno u džamijama gdje se obavlja džuma, to je prenešeno od Alije radijallahu anhu, od Ibn Mesuda, od Urve, od Zuhrija, i to je jedno od mišljenja imama Malika, dok stav u vezi dozvole boravka u itikafu u svim džamijama zastupa imam Šafija i Ebu Hanife i neki učenjaci iz prvih generacija. Dokaz imama Ebu Hanife i imama Šafije jeste ovaj kuranski ajet. U ajetu spomenuti u entum akifune fil mesađid. A vi boravite u itikafu gdje? U džamijama, bez ikakvog uslovljavanja. Pa svaka džamija koja imama ima, ima svoga imama, redovnog imamu jezina, dozvoljeno je šta? Boraviti u itikafu. I ovo je mišljenje odabrao imam Malik, znači, po jednom stavu, Ibn Ulejje, zahirijski učenjaci Ibn Munzir. I kaže da Rekutni da prenosi Ad-Dahak od Huzejfe radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao
كل مسجد له مؤذن وإمام فالاعتكاف فيه يصلح. Svaki muezin, svaka džamija koja ima imama redovnog svoga stalnog muezina, dozvoljeno je u toj džamiji boraviti u itikafu. I ovaj hadis je jasan dokaz da džamija koja ima, znači imama i koja ima muezina, da u njoj može biti se u itikafu. Međutim, problem je što je hadis slab. Imam Darekutni kaže, Dahak nije čuo od Huzeife. Nije čuo Huzeif, nije doživio Huzeif, nije sreo Huzeif, nije slušao od njega nikako. Nego to da Hakim ibn Muzahim mora prenositi preko veze između njega i Huzeife, a mi ne znamo je li ta veza tabin, iako je tabin, da li je pouzdan i slično tome. Pa imam Darekutni ovim ukazao na slabost, šta? Ovoga rivajeta. Međutim, postoji u ome rivajetu druga veća slabost od ove. A to je ravija koji zove Džuvajbir ibn Sa'id el-Ezdi. On je po jednoglasnom stavu hadijskih stručnjaka nepouzdan. A kod imama Enesaije i Darekutnija i ibn Ma'ina, imama Ahmeda, on je metruk. Znači, u njegovi hadisu ništavni. Odbacuju se u potpunosti. I to je stav Hakima ibn Abdillaha i drugi islamski učinjaka. Pa imam Darekutni je ovdje ukazao na jednu mahanu. Rahimehullahu ta'ala. A postoji druga mana koja je veća od ove. Tako da hadis ne može ni pod razno biti šta? Dokaz. Ne može biti dokaz, znači ne može se dokazivati ovim hadisom zbog njegove slabosti. Međutim, autor, rahimehullahu ta'ala, ko je autor? Kažem autor, ko je to? Molim? Kad kažemo autor, malo gore s desne strane, ovo je malo što sam dalje tamo. Ko je to autor? Ha? Darekutni. Malo drugo mišljenje. Braćo, autor, kad se kaže, mi govorimo o knjizi Al-Jami'u l-Ahkam al-Kur'an, imama Kurtubi. Autor, kad kaže se autor, to je imam Kurtubi, nema niko drugi. Nema drugog autora. Taman da si napisao nešto, nisi autor. Ti si autor na nekom drugom mjestu. Ali ovdje govorimo, znači, o, da kada kažemo, kaže autor, mislimo na imama, na imama Kurtubija. Imam Al-Kurtubi, rahimehullah, u ovom pitanju nije ovdje spomenuo najbitniju stvar. A to je dokaz učenjaka koji kažu da se može boraviti samo u tri džamije u itikafu. To je jako bitno. Naime, zabilježio imam Bejheqi u svome sunenu i zabilježio imam Tahavi u svome djelu Šerhu Muškil Athar i drugi, da je jednoga dana Huzeife rekao Ibnu Mesudu. Kaže, vidio sam ljude da su u itikjafu između tvoje kuće i kuće Ebu Musa el-Ešarija. Misli se u džamiji, bila jedna džamija. A ti, kaže, dobro znaš, kaže Huzeife ibn Mesuda, ti dobro znaš, kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio itikjaf samo u Mesjidul Haramu i u njegovoj džami i u Mesjidul Aksa. Pa mu je ibn Mesud rekao, možda su zapamtili, a ti zaboravio. Ili su pogodili, a ti pogriješio. Tako je odgovorio kome? Huzeife. Ibn Mesud je odgovorio Huzeife. Ovaj odgovor Ibn Mesuda Huzeifi može li biti, može li se prihvatiti? Ne može. Ne može se prihvatiti, tako je. Ne može se prihvatiti. Zato što, zašto se ne može prihvatiti? Zato što Huzeifi prenosi hadis. Kaže on Ibn Mesud, a ti znaš o Ibn Mesud da je to poslanik sam zabranio. Pa Ibn Mesud kaže, možda si ti pogriješio, možda ti nisi dobro zapamtio, možda s druge to zapamti bolje od tebe. To je, od Ibn Mesuda, to je njegovo mišljenje. A Huzeife prenosi šta? Hadis. I ovaj hadis je vjerodostojno ocijenio imam Zehebi šejh Albani. Znači, etikjaf bi
mogao biti, znači, samo onda u tri džamije, shodno hadisu, koga prenosi, znači, Huzejfe radijallahu anhu. Iz toga, naredne godine ćemo ovdje na džamiji napisati plakatu, šta? Nema više itikjafa. Itikjaf je bivao tri džamije, imamo za to vjerodostojan šta? Hadis. Dobro. Je li zaista ovaj hadis vjerodostojan? Učenjac se razišlo oko toga. Postoji problem što se ovaj hadis prenosi kao meukuf predanje, kao riječ Huzejfe. Da je to Huzejfe govorio tako, zabranjeno je, da je to bilo mišljenje Huzejfe. I ravije koje prenose hadis kao meukuf predanje, kao riječi Huzejfe, su puno povjedljivije od onih koji ga prenose i pripisuju ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa tu dolazi do znači oprečnosti između nečega što je, što se veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i što se veže za sahaba. To je jedno. Imamo učenjake koji ovaj hadis kažu, misli se ovdje nema itikjafa, nema potpunog itikjafa kao što u ovim džamijama, jer su ove džamije vrijednije, pa itikjaf u njima vrijednije. Međutim, po svemu sudeći da je ovaj hadis problematičan. Da je ovaj hadis problematičan, tim prije što nije poznato u ummetu da se radilo po njemu. Ovaj hadis, znači, nije poznato. Od uvijek se radilo u ummetu da u itikjafu ima, da u džamijama ima šta? Itikjaf. I prije da će biti da se ovdje radi o meukuf predanju. A da je ovo greškom pripisano poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Da je greškom pripisano. A jer od Selefa se to zna od Huzejfe i od Ibn Musejiba. Od drugih se ne zna. A hadis nije nešto nepoznati, skriven. I kroz generacije tako je bilo. Uzvišeni Allah kaže ovdje u entum akifune fil mesađid, pa je obuhvatio sve šta? Džamije. El, došlo je el mesađid, obuhvata sve što se naziva mesđidom. Dobro. Mi hoćemo taj ajet da ograničimo. Čime ga moramo ograničiti? Vjerodostojnim dokazom ili nečim što je, ha, labilno, labavo, klimavo. Nije to koje hadijski stručnjaci imaju različito mišljenje. Mnogi su prigovarali ovom hadisu. Kažu, to su riječi Huzejfe, to uopće nije hadis. Pa se pozvati na takav hadis da ograniči općenitost ajeta je upitno. To je jedno. I drugo, pogledajte ajete ovdje, ajete posta. Govori se o postu. Postom je obavezani su samo stanovnici Mekke, Medine i Kudsa, tako? Ili nije tako? Ummet obavezan cijeli postom. I govori se o postu, sve je o postu vezano. I na kraju se spominje, jel tako, o hilal lekum lejlete sijam i do kraja ajeta. I onda se na kraju spominje jedan propis koji se tiče ummeta, 1% od ummeta ili možda 2% maksimalno. Jel razumijete? Znači, kompletni ajeti su vezani za propis koji se tiče ummeta i na kraju se dolazi s jednim propisom koji se tiče možda jedne izrazite manjine muslimana. Koliko muslimana je moglo stati u vrijeme poslanika sa osaname u džamiju Mekansku i u Medinsku i u Mesdžidul Aksa? Koliko je moglo stati u to vrijeme klanjači, ljudi da budu u tikjafu? Reci milion. Nemoguće. A koliko je broj muslimana? Općenito. I danas koliko ljudi može stati u sve te džamije? Kad bi napunili maksimalno kapacitet, može stati, da kažemo, može stati 3 miliona ljudi da bude jedan pored drugog. 4. A gdje je ummet? Milijarda i nešto. Koliko je to posto? Nije ni 1%, manje od toga puno. Pa po svemu sudeći da je itikjaf vezan za džamije i sve što se naziva džamijom, da može se biti u itikjafu u džamiji, a ovaj hadis Huzejfe, on je upitan. On je upitan i jez ga prihvatio šejh Albani, rahimahullahu ta'ala. Međutim, ovaj, imaju drugi učenjaci koji su, znači, kazali da se radi o meukuf predanju.
jer je to zabilježio Abdurazak ibn Ebi Šejbe kao riječ Huzejfe radijallahu ta'ala anhum. Dobro. Najmanje vrijeme koje se treba provesti u itikafu jeste kod Ebu Hanife i kod Malika dan i noć. Pa kad bi rekao čovjek obavezao sebe da bude dan jedan u itikafu, dan, mislim na dan od zore do akšama, morao bi biti dan i noć, jer ne može biti šta? Kako što čovjek ne može klanjati jedan rekiat dobro u namazu. Moraš klanjati dva rekiata. Obavezuješ klanjati jedan rekiat, moraš da bi ispunio svoj zavjet, moraš klanjati dva rekiata, jer jedan rekiat nema dobro u namazu. A ako ga ostaviš, nisi ispunio šta? Pa trebaš klanjati to, to, a ako ne može, onda bolje. Kao nešto čovjek što se zavjetovao da će provesti ovaj, u itikjafu, ili tako, ovaj, u mesečinu laksa. Pa mu kaže poslanik, boravi ovdje. Pa je na kraju on bio uporan da ode, pa kaže kako hoćeš. Ali u poslaniku je sa on džami, ako boraviš, to ti je bolje nego šta? Da kažeš klanjaš jedan namaz u poslaniku i sa osam džami, da se zavjetuješ, ne može ti taj, to ti ne može skinti tu obavezu ni dok klanjaš u toj džami ili u mekanskoj džami. Zato što u mekanskoj džami uradio 100 i još više od toga. Klanjaš dva rekiata i još dodatno na, je li tako? Kaže Ebu Hanife, hanefijski učenjaci, ako se zakune dan, može dan bez noći. A ako se zakune noć, zakune, zavjetuje noć, da će provesti kafu, onda nema nikakve obaveze. Onda nema nikakve obaveze. Šafija kaže, može i manje od toga. Može jedan trenutak. Neki hanefijski učenjaci kažu, može jedan sahat. Sahat je jedno vrijeme koje je bilo poznato kod njih, iako nije sahat kao naš sahat. Iako bi mogao biti blizu, znači nije naša ta mjerna jedinica, ali mogao biti blizu toga. Jer kako je došlo u hadisu, tako ako dođe na džumu, u prvom sahatu, pa u drugom sahatu, pa u trećem, misli se od posle zore ko dođe do podne. Pa kad to podijelite na ti 6 sati koje je spomenuto, to je tu negdje vrijeme, ili? Znači, pa shodno tome čovjek ne bi bio zadužen postom. I to je stavi šafijski učenjaka i hanbelijski učenjaka, Omara ibn Abdelaziza, Tavusa, ibn Mesuda, Hasana i drugi. Čovjek koji je zabranjeno, znači, ovaj, odnosno, nije, ne bi mu to slučaju bilo obavezno da posti. Ne bi, znači, post bio uvjet ispravnosti čega? Itikafa. Čovjek koji je zabranjeno da je kontakt ima sa ženom intimni, dok je u itikafu bilo po noći ili po danu, zabranjeno. Jedno i drugo. Pa je znači, a noć nije vrijeme čega? Post. Noć nije vrijeme posta. Pa tako ne bi bio ni dan. Znači, iako je čovjeku bolje da definitivno koji tikafu da posti, međutim obavezati ga striktno da posti, to je upitno. Kažemo da je vađib, da bi morao postiti, to je bilo upitno. Jer za to nema jakog dokaza. Nema jakog dokaza. To se prenosi od Al-Kasim Muhammeda, prenosi se od Nafije, učenika ibn Omara, tako bližima Malikom Uveti, da su zabranjivali to, da su zabranjivali, znači, itikaf bez posta. Međutim, nema za to argument, nema dokaz. Hadis u kome kaže poslanik, salasaleme, u kome je rekao čovjek koji se zavjetovao, kaže da je to bio Omar, radi Allahom, to došlo u vjerodostojnoj drugoj predaji, kaže, ispuni svoj itikaf i posti. Taj i posti, ta naredba, da je vjerodostojna, bila bi dokaz. Ali nije vjerodostojna, taj hadis je neispravan, kao kaže imam Darekutni, tako kaže imam
Ibn Hazm, tako kaže Ibn Hajar, Sanani, Šaukani i drugi učenjaci. Kažu taj hadis nije ispravan, odnosno taj dodatak, ima ispuni svoj zavjet i boravi u tikjafu. Iako se zavjetovao gdje u džahilijetu prije islama. Međutim, i posti dan, taj dodatak i posti dan nije ispravan. I došlo je u hadisu Ajše da je poslanik rekao la etikafe ila bisijam. Nema etikafa osim uz post. Imam da rekutni ovaj hadis ocjenio slabim. Ocjenio ga slabim imam El Bejheqi, imam El Sahawi i drugi učenjaci. Kažu, nije to hadis. To su riječi Ajše. I to je došla potvrda kod imama Ebu Davuda u sunenu. Sa vjerodostojnim lancem pronosaca da Ajša govorila u sunnetu fi men etikafe en jesun. Sunnet je onome koji u tikjafu da posti. Pa često ravije koje prenose od ashaba nešto što su njegove riječi, pripišu to odmah šta? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I to mu hadisi za to kažu, ovaj, vozio je glavnom cestom. Tako kažu. Što znači vozio je glavnom cestom? Svi hadisi idu, vežu se za koga? Za poslaniku. Ali ponekad imaju puteljci, da kažemo to su sa strane, i to su šta? Riječi? Ashaba. Ali kaže, on je vozio glavnom Selekel Džade. Odmah je uzeo i glavnom cestom otišao, ali nije svaki rivajet koji je prenešen, nije riječ šta? Nisu riječ poslanika, nego su riječ. Ali ko pamti puno tih rivajeta, kad pamtiš tri, lako je zapamtiti. Ali kad pamtiš 30.000, i onda je dobro, je li to, to sad riječi Ajše, ali su riječ poslanika, u tome ravije pogriješe. Pa ide glavnom cestom i odmah to pripiše, je li tako, ovaj zakonodavcu i tu onda nastanu problemi. A od Ajše je došlo da je ona govorila da nema čega. Etikjafa bez posta. To je da Ajša je to govorila. Ali riječ poslanika, svala se, to je upitno. Tim prije što su tri velika hadijska stručnjaka, imam ovaj imam El Bejheqi i Sehawi, kažu da je to sto riječ Ajše. I ovaj rivajet je došao od Sufjana ibn Huseina. Prenosi ga od Muhameda ibn Šihaba Zuhrija. A Sufjan ibn Husein je, on je vjerodostojan ravija, on je kao ravija pouzdan. Ali kad prenosi od svoga učitelja Zuhrija, njegovi rivajeti nisu ispravni. Znači, on je u osnovi autentičan ravija. Ali kad prenosi od jednog, onda tu nastaje gdje? Tu nastaje problem. Jer nije po pitanju njegovih hadisa, nije ovaj to utegao ili nije zapisao dobro ili je puno prenosio iz pamćenja pa griješio i sl. O tome. Pa je ispravno da su to riječi šta? Ajše. I da je stav Ajše bio poznat da ne vrijedi šta? Etikjaf bez posta. I nema sumnje da je bolje postiti. Ali kada bi osoba bila u itikafu i ne bi postila, da kategorički tvrdimo da je itikaf pokvaren, to je problem. Zato morali imati jače argumente od ovih podpostojećih. Jer ništa od ovih argumenta vidimo da ništa ne može ovaj doći na stepen, jel tako, da bude prihvatljivo i da se... Znaš što riječ Ajše? I sunnet je kada čovjek boravi u itikafu da posti. Na što one ukazuju? Da je to vađib ili sunnet? Prije da će biti da je sunnet. Jer islamski učenjaci spominju, to spominje imam Al-Hatib Al-Bagdadi, spominje imam Al-Hakim, spominje Ibn Hajar i drugi, da kada kaže neko da sahaba da je nešto sunnet, misle na sunnet poslanika sa osrame. Pa riječ sunnet znači da je praksa bila, a nije znači stroga obaveza. Nije stroga obaveza. Dobro. Nema pravo, ne polaže pravo mu'atekif, onaj koji je u tikjafu, da izlazi iz džamije bez potrebe. Znači, mora imati potrebu da bi izišao šta iz džamije. A kako je poslanik, sa osam, bio u tikjafu, on bi Ajši nagnuo svoju glavu i ona bi mu češljala glavu iz kuće, jer tako to je prozor bio otvoren, kroz koji je poslanik gledao, kroz tu zavijesu je gledao u ashabe, kada je bio bolestan, kada su oni klanjali. Kada su bili dovedeni iskušenja, ashabi, poslanik sam bolestan i gleda i kroz zavjesu
skonuo zavijesu i gleda ih. Kažu ashabi, pa smo bili dovedeni u veliko iskušenje. Oni ne mogu pojmiti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iza zida i da neko drugi predvodi namaz da klanja. Pa je, kaže, nauka o zavisu, kaže, i to je zadnje što smo ga vidjeli. Sallallahu ala rasulillah. Tad je bio u bolesti, pa je preselio. Pa mi nagnuo svoju glavu, pa bi ga Ajša češljala radijallahu ta'ala anha, ali nije ulazio šta? U kuću radi čega? Radi češljanja, jer to nije nekakva nužda, tako češljanje kose. Nije nužda. Kaže, ulazio je u kuću radi potrebe fiziološke. Ulazio je u kuću radi potrebe iako Ajša spominje u nekim predajama da kada je bila fitna, ona potvore Ajše, kad su krenule ona i Umu Mistah, kad su krenule u napolje da idu u klozete. Kaže, a ta su klozeti bili poljski, kaže, Arapi sebi nisu dozvoljavali da im klozeti budu u kući. Nego su bili klozeti koji su bili poljski daleko. Pa vjerojatno da je to bilo nekom kasnijem onda periodu. Ulazio bi radi potrebe. I nema oko toga razilaženja među učenjacima kad je potreba čovjek, hranu mu nema ko donijeti. Ako ima ko da donese hranu, ne smije izlaziti napolje. Može doći sin, donijeti kesu, sendvič, za večeru nešto donijeti hranu, za doručak nije dozvoljeno da izlazi. Ako nema niko, njemu je dozvoljeno shodno potrebi. Koliko je potreba da iziđe, bolestan da ode doktoru, radi lijeka, slično tome. Da li mu je dozvoljeno, nije dozvoljeno, to je razilaženje među učenjacima. Je li mu dozvoljeno da izlazi on, ako je dženaza? Umro neko, umro mu komšija. Može li izaći iziti kjavodić na dženazu? Oko toga se razilaze islamski učenjaci. Neki prave razliku između obaveznog i dobrovoljnog etikafa. Neki kažu ako uvjetovat će prilikom ulaska u etikaf, da ako bude, kao što čovjek uvjetuje na hadžu, štiraltima. Kažu, to može. U svakom slučaju, čovjeku je najbolje da ne izlazi ako nema potrebu. Kako kaže Ibn Munzir, poslanik je izlazio kad bi imao nekakvu veliku potrebu, a nije izlazio, znači, radi pukih, jel tako, nekakvih potreba koje su odgodive, koje nisu nužne i slično tome. Isto tako razilaze se, hoće li izlaziti na džumu? Ako boravi u džamiji gdje nema džume, gdje se ne obavlja džuma. U arapskom svijetu imate džamije, imate jednu uvijek u tim četvrtima oblastima, svaki ta oblast ima svoju jednu glavnu centralnu džamiju, ovoliko ili veću od ove džamije, gdje se ljudi skupljaju na džume. A ti mesčidi koji su po mahalama, u njima se ne klanjaju džume. Džuma tu nema. Znači, džuma je u jednoj centralnoj džamiji. Tako treba da bude. Da se manje, znači, mesčidi, u njima nema džuma. I čovjek sada boravi u svojoj lokalnoj džamiji u itikafu i hoće li izlaziti petkom na džumu. Predmet razilaženja među učenjacima. Jedni kažu hoće i dok preselami na džumi farzu, vraća se odmah nazad šta? Jer to je nužda. Da ostane tu dalje, klanja sunnete, selami, se upita se s nekim, više to ništa, to ne ulazi, znači, nijukom kontekstu u poglavlje, znači, a niti pojam nužde. Pa, kažu, on je izišao da obavi farz i time nije pokvario svoj itikjaf. Šerijet ga time duži. To je stavio mama Malika i Ebu Hanife i odabrao ga Ibn Arabi, Maliki, Munzir, drugi učenjaci. I kaže, imam Kurtubi, jeste, to je mišljenje, kaže, ispravno. To je mišljenje ispravno. Kaže, učenjaci složni da je itikaf sunnet. Nema razilaženja. Među njima da je itikaf sunnet. A izrazita većina učenjaka kažu da je džuma obaveza svakom punoljetnom, pametnom muslimanu. Pojasnim šerijatskim dokazima. A
Pa kaže, kada se dva vađiba nađu i treba jednom da se da prednost, gleda se koji je na većoj stepenu, na većem deređu. Koji ima veću deređu od ta dva vađiba. Pa se daje prednost većem vađibu. A kako onda kada dođe u koliziju sunnet sa čime? Vađibu. Pa čak i kada bi rekao, on se obavezao na itikjaf, on je rekao da se Allahu zavjetuje na itikjaf, taj opet vađibni na stepenu čega? Stepenu džume, tako? Pa džuma bi u svakom slučaju onda imala prednost. Tako da ne bi se ostavila džuma nijekom, znači slučaju, jeli, i taj izlazak bi bio obavezan. Kaže autor dalje, rahimahullah, kaže i čovjek koji uti kjafu, ako počini veliki grijeh, pokvaren mu uti kjaf. Ako počini veliki grijeh, pokvaren mu uti kjaf. Kaže, zato što je veliki grijeh suprotan, on je u koliziji sa pokornosti. Pa bi sebi pokvario time, kao što je, kaže, gubljenje abdesta u koliziji sa čistoćom. Pa čovjek koji bi izgubio abdest, izgubio abdest i pokvario sebi namaz ako u namazu. Znači, ko je u itikjafu? Dvojica sjede i kažu, što još nema efendija, ovaj kindija? Kaže, pa ja sam očekio da će kasniti. Inače, takav je tip, voli za kasne namaze. Ko to kaže? Dvojica koji su šta? U itikjafu. Jesu govorili efendiju? Jesu. Jesu počinili veliki grije? Jesu. Znači, mogu pokupiti stvari, ići kući. To bi bilo sodno, jer ogovaranje je veliki grije bez razilaženja među ulemom. Je tako? Bez razilaženja među ulemom, ogovaranje je veliki grije. I ova dvojica tako razgovaraju o efendiji, eto, i tako spomenu efendiju veliki. Znači, pokvari svoj šta? Etikaf, sodno rečima, autor. Nije, ovo ne stoji. Ovo ne stoji. Nema dokaza za to. Nema dokaza. To je grije što je uradio, tačno. I treba se pokajati od toga. I treba tražiti halal od efendije. Međutim, nije šta? Pokvario se etikaf. Niti hadž, niti post. Čovjek posti i ugovara tetku. Nije pokvario time post. Možeš umanjiti vrijednost. I vrijednost se umanjiva definitivno, jer tako. Međutim, da se pokvari, treba dokaz da se da je nešto pokvareno. U ibadetima moraš da je dokaz da je nešto pokvareno. Itikaf znači ne kvari činjenje velikih grijeha, osim Allahu dragi, najvećeg grijeha. Je li tako? Koji čovjeka koji mu ruši njegova djela. U protivnom, neće znači pokvariti. Izlazak iz džamije bez potrebe kvari itikaf. Bez potrebe, izlazak iz džamije. Kvari itikaf naslađivanje sa ženom i uz to, ako se desi intimni odnos. Jer to je zabranjeno. Wala tubashiruhunna wa antum makifuna fil masajid. I kvari ga hajz ili nifas. Kod učenjaka koji kažu da žena ne može tako boraviti u džamiji i kod učenjaka koji šta kažu? Šta? Da treba post. Može li postaviti u hajzu ili nifasu? Ne može, znači, niti može boraviti, niti može postiti. Tako. I kvari post, kvari itikjaf, kažu učenjaci, žena koja muž umre. Žena u itikjaf, muž kod kuće. I javi čerka, evo babo je taman preselio, bila hitna i ustanovili smrt. Kažu, pokvarinu je itikjaf. Jer mora ići kući da boravi u iddetu. Mora boraviti u iddetu svoje kući. Neće boraviti gdje. Gotovo, ostavlja. Čuje žena, muž preselio, ona kod komšince pio kahu, kaže muž preselio, kaže rahmet mu u uši da ja samo ispijem kahu da mi se ispričamo još. Ona mora ići kući odmah. I njeno je mjesto da boravi u kući. Izlazi po potrebi. Po potrebi ono što je nužno. U protivnom boravi 4 mjeseca, 10 dana u svojoj kući. Doćemo do toga, inša Allah, kad budemo govorili o ajetima talaka i razvoda, i o pitanjima iddeta. Uglavnom, žena kojoj bi muž preselio,
kažu ide se, ovaj, prekida se etikaf zato što ona dužna da boravi na drugom mjestu, ne može boraviti što? Šta? Na tom mjestu gdje je trenutno, a to je džamija. A to veliki grije da učini, to je upitno. Krajnje upitno, ovo što je autor spomenuo. Međutim, autor je imam i ima pravo na svoje mišljenje, on je mučtehid. Ima pravo i nije to sigurno rekao bez dokaza nikakvog. Nemoguće. Međutim, da li je svaki dokaz, da li se svakim dokazom može zaista dokazivati, da li je svaki dokaz prihvatljiv, to je druga priča. Dobro. Kada muatekef ulazi u itikaf? Imamo hadis kod Muslima u Sahihu, ne kod Buhari isto, da je poslanik, salosaname, klanjao sabah namaz, thumme dehale muatekefeu. Potom je ušao u muatekef, itikaf. Klanjao je sabah. Pa shodno tom mišljenju, u itikaf se ulazi posle sabaha, znači dođe se u džamiju, a ako bi došao prije sabaha namaza, prije nastupa vremena, to bi bio kraj 21. lunarne noći. Ramazan, je li u redu? Hajde da govorimo o Ramazanu. Znači, 21. noć dolazi pred samu šta? Zoru ili u vreme ezana, nije bitno, ulazi i poslije završenog namaza počinje s čime? S itikafom. To je shodno ovom hadisu. Apsolutna većina učenjaka, četiri pravne škole, Ebu Hanife, Malik, Šafije, Imam Ahmed i njihovi sljedbenici, nisu tako protefsirali ovaj hadis. Oni kažu, ne, itikaf počinje na večer. Dolaziš u džamiju pod kraj 20. Ramazana ili prije samog početka 21. šta? Noć. Jer je noć prije 20. dan, nakon njega dolazi ono 21. šta? Noć. To je stav većine učenjaka. Ko želi zadnjih 10 dana Ramazana, tako bi uradio. Neki spominju 20. Noć. Ako misli ima 30 dana, onda je dovoljno 21. Jer od 21. do 30. je tako je 10 dana. A ako bude bio manje Ramazan, onda bi bio 9 dana. Ali se ponekad 9, kao što kažemo, prvi 10 dana, šta? Lijepo je postiti prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Postiš 10 ili 9? Koliko postiš? 9. Ne možeš 10 posti nikako, ni podrazno. Ne smiješ, haram, posti na Bajram. Ali se kaže 10. Je li tako? Dobro. Vidimo sada većina učenjaka govori suprotno hadisu. Ne može, braću, ne mogu učinjati govoriti. Ne govorim učinjati suprot hadisu. To imate danas pojavu. Kad mu kažete učinjacu, kazali tako i tako, kaže šta kaže hadis? Kao da učinjaci govore šta suprotno hadisu. Bolje bi bilo da si šutao, da ništa upitao nisi, da se bio... Bolje ti je da budeš obični musliman nego da naučiš znanje na takav način. Šta ima u hadisu? Pa ne govori o nama suprotno hadisu. Ali ti ne razumiješ hadis. Ti ne razumiješ i ja ne razumijem hadis, a učenjaci ga shvatili i razumijeli. Pa smo mi sebi umislili da mi znamo da učenjaci ne znaju, pa onda optužimo učenjake kako ne razumiju šerijatske tekstove. Poslanik, kada je klanjao sabah, prvo, dan počinje, šerijatski dan počinje, jel tako, zalaskom sunca, novi. Mi hoćemo da boravimo 10 dana u itikafu. Da bi potpunili 10, moramo početi odakle? Od zalaska sunca. Ili da kažemo, bar trenutak prije zalaska sunca, da dođemo gdje? U džamiju. Kada je poslanik klanjao sabah, on je ušao u muatekef, misli se na jedno posebno mjesto u džamiji koje mu je bilo pripremljeno u obliku šatora ili tako nešto i tu se je smjestio. Da ima svoju intimu, svoju osamu, da može Allaha veličati, zikriti i tako dalje. A ne misli se ušao je, došao je u džamiju. Nego kaže se, nije rekla ušao je u džamiju, nego muatekef. A muatekef je malo mjesto gdje je ušao u itikaf. Pa
je ispravnije, znači, mišljenje džumhura učenjaka. Jer Ajša govori ovdje o jednom posebnom momentu. A to je da je poslanik, sa osvrame, nakon sabaha odvojio se. Znači, ne, zar nije sebi stavio jedne prilike šator? Pa došla jedna žena, stavila šator, pa druga žena, pa kad je vidio, kaže, šta je ovo? Kaže, dobročinstvo ženite? Kaže, mičite sve. Pa nije htio biti u itikafu te godine. Žena, jel tako, jedna došla, pa druga, pa ljubomora, pa treći sebi sad to, jel tako, da budu u blizini, pa je, kaže, dobročinstvo, hoćete na takav način dobročinstvo, pa je to sve maknuo. Izišao iz itikjafa. Pa je nakon toga bio itikjafa. Znači, nije ovdje moja tekef, ne cilja se džamija, nego cilja se jedno posebno mjesto u džamiji gdje je ušao šta u itikjafa. Imam Malik smatra, imam Ahmed također, da onaj ko boravi u itikjafu, da mu je lijepo da ostane to veče, zadnje veče kada se vidi mlađak, da ostane do sabaha u džamiji i da poslije sabaha iz džamije ide na bajram, na musallu. Da izlazi iz džamije na musallu. Kažu, to mu je pohvalno. Dok kažu, imam Šafija Uzaja da ide nakon što zađe sunce. To je ispravni mišljenje. To je ispravni mišljenje. Taj ostanak do sabaha i da je on pohvalan, to moral dokazati. I da se iz džamije, možeš se iz džamije ići, na sabah dođeš u džamiju, podeš u salu, nije problem. Ali da ostaješ, da mu tekef ostaje još u oči bajrama u džamiji, to, kako to tretiramo? To itikjaf nije, jer itikjaf završen time. Kako bi to tretiralo onda? Taj boravak, u šta bi ga svrstali? I koji bi mu hukm dali? Koji propis? Nema za to dokaza, znači tako da je ispravnije, Allah najbolje zna da se ide ovaj, jer mjesec završava, znači zalaskom sunca. Zalaskom sunca završava dan i ovdje samim tim šta je mjesec Ramazan. Tilke hududullah, to su Allahove granice. To su Allahove granice, nemojte ih prelaziti. Tilke hududullah. Nemojte prelaziti ono što vam je Allah postavio kao granice. Kedalike ubijinu Allahu ajatihi lin nas, tako Allah pojašnjava svoje ajete ljudima u pogledu svega, svih propisa. Svim propisima imaju dokazi, ajeti, šta ti je dozvoljeno, šta ti je zabranjeno, imaju granice, znači pa ih ne prelazite da bi se uščuvali, la'allahum yattaqun, da bi se uščuvali ne ljudi svi općenito, nego oni koji Allah uputi na pravi put, koji ima da snage i volje i uspjeha da ustraju na istin protivnom, jel tako, uputa je vezana za Allah, za Allahova volju, pa on ostavlja u zabludi koga želi. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqan min amwali an-nasi bil ism wa antum ta'lamu." I ne jedite imovinu međusobno na nepošten način i ne sporite se zbog nje pred sudijama. Kako biste s grijehom i znajući to dio imovine drugih ljudi pojeli. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Nemojte jesti nepravedno imovinu jedni drugih. Kaže se da je ovaj ajet objavljen povodom Abdana ibn Ešval Hadremija, da je on govorio da mu pripada neka zemlja koja je, ili imeta koji je pripadao Imru Kajs, Al-Kindiju. Pa da se došlo tako kod poslanika, da se sporili, pa da je htio da se zakune Al-Kindi, pa je objavljen ovaj ajet. Ovako je zabilježio Ibn Hatim Ar-Razi u svome tefsiru, međutim, ovaj ajet je daif. Nije, znači, potvrđena, nije potvrđen pod objave ovoga ajeta. I u ovom ajetu uzvišeni Allah se žele obraća svim ljudima, ummetu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, a nemojte jesti
imetke jedni i drugi na nepošten način. A nepošten način je kockanje. Nepošten način je prevara. Nepošten način je prisilno uzimanje imetka nečijeg. Prisilno uzimanje imetka. Nepošten način je poricanje prava koje neko ima kod tebe. Dužan si mu, ostavio ti je nekakvu, pohranio kod tebe nekakvu vrijednost i ti to porekli, ima toga ništa, nema. Ne znam ništa o tom. Ne znam o čemu priča, nikako. To sve nepošteno je da uzimaš na bilo koji način, a da vlasnik imetka nije zadovoljan na takav način se od njega imetak uzme. I nepošteno je uzimanje da uzmeš na način da je on zadovoljan, ali ti šerijatski nije ispravno. Ponekad čovjek je zadovoljan da uzne od nekoga imetak. Iznajmio nekome pjevaljku. Je li tako? I ona pjeva i donosi mu pare. I on zadovoljan da uzima od drugog. Ti možeš biti zadovoljan. I ona je zadovoljna da mu daje, ali šerija tebe ne opravdava da tako činiš. Ili da ideš kod vračara da mu plaćaš, je li tako, za usluge razno razne i slično tome. To je sve zabranjeno. Isto tako prodaja alkohola, zabranjenih hrana i slično tome. Sve to ulazi na nepošten način, jer ne može biti da je šerijat nešto zabranio i da onda rad na takav način ili poslovanje bude šta? Šerijat zabranio kamatu i kažeš ja pošteno poslujem. Kako posluješ? Kaže kamat. Sve kamat. Nije to pošteno poslovanje. Ne može biti pošteno nikako, a to din islam zabranio. Isto tako, ko uzme imetak drugog čovjeka, nepravedno. I onda se spori pred sudijom u vezi s tim imetkom. I sudija presudi njemu u njegovu korist. Korist nasilnika. To ne opravdava njemu uzimanje, da kaže, evo, sudija, kad ja presudio? Kadija ne presudio. To što je kadija presudio, kadija sudi shodno dokazima, argumentima i svome viđenju, pa pogriješi. Ali to tebi ne opravdava to što on presudio, da je to šta tvoj, da je to tvoj imetak. Šlo od iskod muslima, od Nevas ibn Sam'ana, da je poslanik rekao sa osaname, kaže, grijeh je ono što te kopka u prsima. On je tebi presudio, ti izlaziš, znaš da to nije tvoje bola. Ništa ti ne koristi, mada ti je presudio taj kadija i još doveo kadija, kadil, kuda došao i on presudio i potpisao, ništa to ne vrijedi. Ti znaš da to nije tvoje. Druga je sada, čovjek ne zna da li njemu nešto pripada, pa kadije kazale shodno tome, to pripada tvome babi, pa je to tvoje nasljedstvo, to je drugo, čovjek nije znao i propis. Međutim, čovjek nekoga uzurpirao nečiji imetak na ovaj ili onaj način, i nakon toga, to što je kadija presudio, to ništa mu ne pomaže. To mu znači neće ništa pomoći. Jer jede inne ledine je kulune emuale lijetama zulmen inne ma je kulune fibu dorim naru. To se raslovo ne sajde. Oni koji jedu imetak je tima nepravedno. Mada ti dođe sto kadija da ti potpiše, a ti znaš da jedeš imetak je tima nepravedno, da to nije tvoj hak, to ti ne koristi. Zato kod džumhura islamskih učenjaka, kadija sudi po spoljašnosti, a unutrašnjost nije njegova. U smislu, kada ti kadija presudi, on je presudio shodno onome do čega je mogao dovesti ga njegov ičtihad i njegovo razmatranje jedne i druge strane, želit ću udovoljiti istini pravdi. Ali čovjek zna ponekad da je kadija pogriješio. Ili je platio potplatio svjedoke da neko lažno svjedoči, ili je izmislio kompletnu priču, ili je tako skrojio ili je negirao argumente druge strane i tako dalje, ili je iskoristio slabo zato što druga strana nema dokaza, a zna da je tako, kako god, znači neće mu to pomoći. Poslanik sa osam kaže, a vi se, kaže, predamnom sporite, dolazite predamnom se sporite, kaže, a možda je neko, kaže, od vas riječitio drugog, može lakše može se izraziti. On zna svoje, on svoje negdje gore ukuje u zvijezde, a argumente drugog pokopa u sedmu zemlju.
I ispade on uvijek u pravu. Kaže, vi se sporite preda mnom. Možda je neko rečiti, ja ne znam šta je u stvarnosti, osim ako mi je uzdišen, Allah otkrije to. Pa kaže, ako mu presudim nekome, a tuđi dio, kaže, znaj da sam mu dio, neka zna da sam mu dio vatre presudio, pa kaže, neka uzme, neka je ostavi. A ko je sudio? Najbolji sudija na zemlji, koji ikad zemaljskom kuglom hodio. Čak je došlo u hadisku, debu Davuda i kod imama Nunđaruda, Munteka i kod drugih, sa dobrim lancem prenosilaca. A da je da su došla dva čovjeka kod poslanika sa ostaleme, spore se oko nasljedstva. Kažu, presudi među nama Allah, a nemoj dokaza ni jedan ni drugi. Pa je poslanik sa rekao, kaže, ja sam čovjek, ja sudim među vama shodno onome što čujem, pa kome presudim, a ne pripada njemu, znaj da sam mu dio vatre dodijelio. Pa kad su to čuli što je rekao, zaplakali ovo dvojica, i svaki rekao, kaže, Allah, poslaniče, meni ništa od toga ne pripada, to je sve njegovo. Sad se treba isporiti ponovo, neću ja. Više se ne spore da žele imetak, nego sad se spore da hoće da ga se kotariše, ne treba mi Allah poslanik ništa od toga. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, kada je već tako, kaže, onda idite, kaže, i bratski to, kaže, podijelite, budite pravedni. I tražite jedan od drugog halala. Mi često kad dođe nešto, evo ovako, halališ ti mene, halali mi, ako je ostao marka dvije, odlično, to ima uporište u hadisu. Halalite, ne zna čovjek, može biti hak, može biti da sam te zakinuo, može biti da sam, ali nesvjesno ne znam, halalimo jednom drugom, halalimo, idemo svojim putem i to završimo ovdje i na ahiretu više nema oko toga priče, to smo ovdje riješili, završili. Idite, kaže, podijelite to bratski, nemojte jednom drugom nepravdu činiti, kaže, i halalite se. Pa i ashabi su bili takvi da im je bilo dovoljno da im se kaže jedan hadis, i to bi rješavalo problem. Kaže, pa kome dosudim pravo njegovog brata, neka to ne uzima. Iako poslanik presudi, Allahov poslanik, jesi ti meni presudio, ali to nije moje, to ne pripada meni. Nemoj, čak nijako poslanik presudi, nemoj šta, uzeti ono što ne pripada tebi. Pa kako onda nekoga drugog? Tako da, kadina, presuda, ništa ne opravda. To opravdava ovdje, zamazao si oči društvo oko tebe, jel tako, izišao ja čist, tamo me neko oslobodio, evo ja čist, ništa nemam sve. Ti si čist pred ljudima. I zato je sudnji dan da se pokaže istina i hak. I šta se daš? Ovo je znao ja jedin hak. Neće biti nikakve nepravde i neće biti, sve će se, i najsitnije će se, znači, nepravde pokazati, a našto te lažne, jel tako, presude i općenito, znači, ti sporovi među ljudima koji su, zbog koji su mnogi hakovi. Jedne prilike je čovjek ustao u džami i nešto je bilo. Imam je držao predavanje, što ono posle toga ustao u džami i kaže ljudima, ja ću vam, kaže, samo jednu stvar kazati. Kaže, 40 godina sam, kaže, bio u zatvoru zbog lažnog svjedočenja. 40 godina sam bio zatvoren zato što je čovjek potkupio, a danas može se doka potkupiti za 100 maraka, znači ispiše smo 10 stranica, sve na pamet nauči. I još ga ti kontrol, unazad da ti čita, unazad će ti sve to kazati, 10 stranica za 100 maraka samo. I odvede i tog i sebe, zazove Allahu srdžbu na sebe zbog lažnog svjedočenja. Otud lubiha ili hukam, pa da se nakon toga sporite. Neki učenjaci kažu to se misle na, za povjerene stvari koje su ostale kod ljudi. Neki kažu to se odnosi za etime i etimski imetak. Uglavnom, kako god, ne treba se sporiti zbog tuđeg imetka. Znaš da nije tvoje, da nemaš u tome hak i ti se sporiš pored toga, ne bi li se kako dograbio toga. I ovdje je problem što nemojte, kaže, jesti imetke nepravedno.
I onda jedeš nepravedno imetak. I onda, pored toga, nisi time zadovoljan, nego se sporiš pred sudijom. To je drugi grijeh. To je druga stvar. Ona telbisul haqqa bil batil, i nemojte, kaže, istinu s neistinom miješati. O tektumul haq i kriti istinu. Znači, miješaš i onda još kriješ. To su dva, znači, grijeha. Pa tako je, znači, došlo i ovdje. Isto tako da se daje mito. Znači to, sudije su, tu je opravdana sumnja kad su u pitanju kad je sudije za mito. Opravdana, šta, sumnja. Kaže, imam Kurtubi, kaže, nije, kaže, opravdana sumnja. Kaže, to je u naše vrijeme sigurno. Imam Kurtubi, kaže, to je u naše vrijeme šta? Završena priča. Što mislite onda, šta je u našem vremenu? Vrijeme Kurtubija i mama, 7. hidžretsko stoljeće, pa to je stoljeće zlata, svijeta na sve strane. Zlato sa nebesa pada. Kaže, kod nas je to sigurno. Šta je onda u vremenu nakon tog vremena sa Lasvinom i mamu Kurtubiju? Jer čovjek daje mito. Ne treba uvijek kad daje mito pitati jesam li griješan. Jesam li ja griješan što sam dao mito? Nemoj tako pitati. Ti gledaj da ne navodiš druge da čine grije. Od tebe službenik traži mito. Kažeš, jesam li griješan ako mu dam? Nisam. U redu, daj mu. Kaže, i ti mu daš. Ali ti si njega naveo na šta? Naravno. Pa nemoj pitati, znači nemoj pitati je li samo meni grije, nego gledaj da li će neko drugi biti griješan zbog tvoga šta. Ti si mu omogućio. Da nije bilo takvih, ne bi... Samo malo, samo dozvoli da završimo. Pitanja su postoje, Allah te poživi. Znači, nemoj navoditi druge ljude šta da čine? Da čine grije. Došlo je u hadisu kod Buharije, kod Ebu Hurajre, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, doći će vrijeme ljudima kad neće nekoga od njih zanimati odakle je stekao imetak, iz halala, iz harama. Bitno je da kapa, da dođe. A halal, haram, to je posljednje o čemu ljudi razmišljaju. Li te kulu ferikan min emvali nasi bil ism u entum talemun, da biste jeli nešto od imetaka ljudi nepravedno, a vi znate. Ovdje ima lam, li tekulu, lam, li tekulu. Oko ovoga lama trebali bi kratko nešto objasniti, ali nemamo vremena. Pa ćemo, to je inšallah u narednom predavanju prije ajeta koji nam dolazi posle toga, spomenut ćemo to. Allahu ta'ala nam usil, sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.